Dragi moji, idemo zvati EU telefon. Uvijek imamo dosta zanimljivih pitanja vezana za Evropu, jer nikad ne znamo s Evropom jesmo li na čisto. Ajmo. Dobar dan, moj ime je Ciprijan, izvolite. Dobar dan, Ciprijane, poštovanje. Već smo se par puta čuli. Čujte da vas pitan, Ciprijane, nije mi jasno. Išao sam u Italiju, znate. Dobro. I nisu me pustili preko granice. Znam da smo ušli u Europsku uniju. Razumim. Dobro, recimo, molim vas, koje je vaše pitanje? Zašto me ne pusta preko granice, a rekli su da kad uđemo u Europsku uniju da neće biti granice? Htio bih napomenuti da Republika Hrvatska za sada još uvijek nije članica Europske unije. A nije? A zašto vas nisu pustili? A nismo članica, pa kako, pa glasali smo? Tako, glasali smo, referendum je proveden. Zašto vas nisu pustili u Italiju, to ćete morati pitati... Znači, ne, da, zanima me da li, da, zanima me da li ono, kako sam čuo, rekao mi je moj prijatelj, da mi neki ljudi nećemo smjeti ići u Europsku uniju jer nismo lijepi. Da, jer mi ovaj na granici rekao da, kao Natalija, rekao mi je, non posso tu, non bello, non piace, non posso tu Italija, no Europa, no. A ovaj mi je rekao da, jer ja nisam baš lijep, da li ima to veze da ako nisi lijep neš moći u Europsku uniju? U druge zemlje članice Europske unije nećete moći ukoliko imate zabranu ulaska u te zemlje članice, odnosno zabranu ulaska na šengenski prostor. Uh-huh. To je nešto što određuje svaka zemlja članica, a to se određuje po načelu, odnosno prema pravilima, ukoliko ste prekršili neki od zakona koji povlači za sobom takve sankcije. Ali sad me zanima, ja sam opljačkao par banki u Švicarskoj, razumijete, ali davno je to bilo, 2011. Pa me samo zanima, je li to može biti zbog toga? Švicarska nije članica Europske unije. Pa tu sam ja njemu rekao na granici, ja govorim Francesco, tu non so Svicara, non è di Europa comita, questo. No, on meni kaže, no, ma che tu parli, tu bang, bang banka, orobato banka, no posso tu Europa. I sad to meni nije jasno, razumijete? Da, dosta vam je slikovito to objasnio. U svakom slučaju postoji institucija zabrane ulaska u određenu zemlju. Svaka država o tome odlučuje, ali naravno mora postojati za to i opravdani razlog. Vi ukoliko imate zabranu ulaska u Italiju, možete zatražiti obrazloženje zašto vam je to dodijeljeno, ali naravno s druge strane morate tu zabranu i poštivati. A sad, da li bi ja mogao da dođem, razmišljam sam, u Njemačku preko Mađarske, da ne idem preko Italije? To mene zanima, da ja njih malo onako, lagano, Evo, ne bih se htio miješati u vaš plan puta, to ćete naravno sami odlučiti. Ciprijone, hvala vam. Poštujete sve zakone. Ciprijone, hvala vam. Doviđenja, bok.